Predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić, koji se Generalnoj skupštini UN-a u Njujorku obratio bez saglasnosti sva tri člana ovog najvišeg državnog tijela, govorio je o situaciji u BiH i optužio susjedne zemlje, ne navodeći o kojim zemljama je riječ, da rade na destabilizaciji i da žele dio teritorije Bosne i Hercegovine. Kroz diplomatske aktivnosti raznih aktera, prije svega susjednih zemalja, traži se dodatna diskriminacija na etničkoj osnovi, kako bi unutar tih etničkih zajednica stvorili atmosferu za proces samoopredjeljenja sa konačnim ciljem disolucije ili raspada Bosne i Hercegovine i pripajanja dijelova njenih teritorija susjednim zemljama. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik ocijenio je da je problem što se Komšić u Njujorku predstavlja u ime Bosne i Hercegovine, a posebno što to generalni sekretar UN-a Antonio Guterres prihvata. Ovo što danas se manifestuje, to nije važno ni Komšić, ni ja ovdje danas. Ovdje je važno da je generalni sekretar Ujedinjenih nacija umiješan u raspad Bosne i Hercegovine, što se naravno dešava. Jednog dana, kad se bude pisala istorija, onda će se reći ovaj događaj da je generalni sekretar Ujedinjenih nacija primio u privatnu posjetu čovjeka koji je klevećo po drugima u Bosni i Hercegovini i da je to doprinijelo nerazumijevanju, nepomirenju, nefunkcionisanje Bosne i Hercegovine, zato se ona raspada. Jednog dana će ja to pisati da je tako. Upitan da prokomentariše izjavu Komšića da Dodik nije neophodan za funkcionisanje Bosne i Hercegovine, srpski član predsjedništva rekao je da Komšić može da kaže šta hoće. Može da kaže šta hoće. Jednako mogu bi ja to za njega da kažem. Ali u svakom slučaju postoji neka procedura. Znači, Ustav Bosne i Hercegovine kaže, postoji predsjedništvo koje čine tri člana. Nema odluke ako se ne donese konsenzus. Ta odluka da on ide ne postoji. Ta odluka da on govori ne postoji. Prema tome, to je sve privatna priča. Komšićev govor najprljaviji je napad na ustavni poredak Bosne i Hercegovine, izjavio ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac, koji je najoštrije osudio neovlašteno pojavljivanje Željka Komšića za govornicom Generalne skupštine UN-a. Komšićev govor predstavlja najprljaviji napad na Ustav i ustavni poredak Bosne i Hercegovine zasnovan na opštem okvirnom sporazumu za mir u Bosni i Hercegovini. Ovo što je uradio drugi bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine predstavlja vrh ledenog brijega katastrofalno pogrešne sarajevske čašijske politike kojim se negiraju i ignorišu stavovi Republike Srpske i njenih predstavnika u zajedničkim institucijama, što Bosnu i Hercegovinu vodi ka totalnom haosu i raspadu. Komšić je u obraćanju na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija bez odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine predstavio svu haotičnost i nedovršenost Bosne i Hercegovine, ocijenila je Dušanka Majkić. O svemu je govorio građanin Komšić, izuzev o Dejtonskom ustavu, držeći se svega onoga što je program njegove političke partije kroz lažno i antiustavno predstavljanje na tako značajnom skupu kao što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Podsjetimo, Komšić se juče obratio na generalnoj sjednici Ujedinjenih nacija bez odluke predsjedništva i bez usaglašenog teksta govora.